U današnjem video radu razmatramo koliko je pouzdano kinesko naoružanje koje koristi Vojska Srbije. Kako je pre par dana prenela medijska redakcija Nova S, u okolini vojnog aerodroma Lađevci su sletele dve vojne bespilotne letelice, jedna na groblje u selu Obrva, a druga u dvorište jedne kuće sela Tavnik. Na osnovu izjava svedoka se pretpostavilo da su u pitanju prinudna sletanja bespilotnih letelica. Takođe, Nova S je objavila i video snimak letelice koja je sletela u selu Obrva, a u pitanju je kineska izviđačko-borbena bespilotna letelica CH-92A iz sastava 353. izviđačke eskadrile 98. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije. Meštani sela koji su prisustvovali događaju izjavili su da su čuli kako motor letelice trokira, pa da je zatim prestao sa radom, nakon čega su videli da se otvorio padobran za sletanje, koji se može uočiti i na video snimku koji je objavila Nova S. Svedočenje očevidaca ukazuje na otkaze u radu bespilotnih letelica, ali nije nemoguće da je letelica imala prinudno sletanje zbog složenih meteoroloških uslova, pre svega zbog nepovoljnih meteo uslova, odnosno pojave niske oblačnosti. Srbija je početkom jula 2020. godine postala korisnik 6 kineskih izviđačko-borbenih bespilotnih letelica CH-92A, koje mogu biti naoružane poluaktivno laserskim vođenim raketama FT-8C, efikasnog dometa do 9 km. Uz ove bespilotne letelice su tada nabavljene dve zemaljske komandne stanice, kao i 18 raketa FT-8C. Osim nabavke ovih letelica, dogovoren je i transfer tehnologije sa CH-92A bespilotnih letelica na domaću bespilotnu letelicu Pegaz. Medijska agencija Nova S je kasnije prenela istog dana saopštenje Ministarstva odbrane Srbije povodom slučajeva sletanja dronova i bespilotnih letelica u okolini vojnog aerodroma Lađevci. U sklopu redovne obuke pripadnika ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane dana 27.9.2022. godine, a zbog naglog pogoršanja vremenskih uslova, operateri koji su upravljali dronovima doneli su odluku da dva drona prizemlje u skladu sa propisanim procedurama za postupanje u takvim situacijama. Prilikom prizemljenja dronova vođeno je računa o bezbednosti ljudi i imovine, kao i samih sredstava. U odnosu na poziciju koju su u trenutku pogoršanja meteorološke situacije dronovi imali u vazduhu, isti su prizemljeni u reonima sela Travnik i Obrva u okolini aerodroma Morava, bez bilo kakvih posledica po bezbednost ljudi i imovine. Posle svega iznetog, postavlja se pitanje da li je moguće da meteorološka služba pri avijaciji nije predvidela povećanje oblačnosti u reonu letenja bespilotnih letelica CH-92A, pa da zbog toga operateri ovih bespilotnih letelica nisu ni trebali da dobiju odobrenje za poletanje, odnosno da li je to propust u sistemu komandovanja, odnosno takozvani ljudski faktor. Ako su se već bespilotne letelice vinule vazduh, da li su operateri učinili baš sve da ih bezbedno prizemlje ili je jedina opcija bila da se aktiviraju padobrani, kako bi navedene letelice uspele da se prinudno prizemlje, a ne da slete po proceduri na aerodromsku pistu? Da li je pak došlo do tehničkog kvara na bespilotnim letelicama, odnosno do otkaza motora bespilotnih letelica, kako očevici navode, ili je možda u pitanju kvar na njihovim elektronskim sistemima koji je prouzrokovao gubitak signala za navođenje i dezorijentaciju letelice? Zašto do danas u Srbiji nije otvoreno predstavništvo kineskog ministarstva odbrane radi tehničke podrške korisniku kineskog naoružanja, odnosno Vojske Srbije, kako je to uradila i Rusija? Drugi kineski složeni borbeni sistem koji se koristi u Vojsci Srbije je kineski sistem protivvazduhoplovne odbrane srednjeg dometa FK-3, koji je do sada kupio samo Tajland, i to verziju KS-1C, koja je bila osnova za razvoj sistema PVO HQ-22, odnosno njegove izvozne verzije FK-3. Ovaj protivvazduhoplovni sistem do sada nije korišćen u borbi, niti ga je neko drugi kupio osim Srbije,
što ostavlja puno nedoumica koliko je ovaj sistem pouzdan i efikasan u borbi, ali kako se situacija u Srbiji i njenom okruženju pogoršava, možda ćemo i biti svedoci kako ovaj sistem PVO deluje u borbi. Kina je bila donator većeg broja inženjerskih mašina, kao i čamaca za vojsku Srbije, koji do danas nisu iskazali neke nedostatke, pa pošto nisu u pitanju složeni borbeni sistemi, pretpostavka je da će navedeni čamci i inženjerske mašine dugo vremena služiti u jedinicama vojske Srbije. A kako je vaše mišljenje po pitanju kvaliteta kineskog naoružanja i vredi li ga kupovati u buduće za vojsku Srbije?